Novinari su često izloženi fizičkim i verbalnim napadima, a u našem društvu i dalje se gradi atmosfera u kojoj jedan značajan dio građana misli da je to sasvim u redu. Poručili su iz Sindikata medija i grafičara Republike Srpske povodom 3. maja Međunarodnog dana slobode medija. Ovaj dan podsjeća nas da je uloga medija ključna za razvoj svih demokratskih procesa i razvoja društva u kojem živimo, ali i da pritisak na naš rad nikada nije bio veći, saopštili su sindikalci, čestitajući svim medijskim radnicima 3. maj.